Knjiga o Jestiri, glava četvrta. A Mardohej doznav sve šta bi, razdre haljine svoje i obuče se u kostret i posuse pepelom i pođe po gradu vičući iza glasa gorko. I dođe do pred vrata careva, jer ne beše slobodno ući na vrata careva u kostreti. I u svim zemljama u koje god mesto dođe reč careva i zapovest njegova, bi velika žalost među Jevrejima i post i plač i jauk, i mnogi u kostreti i pepelu ležahu. I dođoše devojke Jestirine, i dvorani njezini javiše joj. I carica se ožalosti veoma. I posla haljine da preobuku Mardoheja i da skinu s njega kostret, ali on ne primi. Tada dozva Jestira Ataha, dvoranina careva, kojega joj beše dao da joj služi, i zapovedi mu za Mardoheja da razbere šta mu je i zašto. I otide Atah k Mardoheju na ulicu gradsku koja bijaše pred vratima carevim. I Mardohej mu kaza sve što mu se dogodilo, i za srebro što je obrekao Aman dati u carevu riznicu za Judejce da ih istrebi. I prepis od zapovesti koja bi proglašena u Susanu da se istrebe, dade mu da je pokaže Jestiri i javi, i da joj naruči da otide k caru i da ga umilostivi i da ga moli za svoj narod. I vrativši se Atah kaza Jestiri reči Mardohejeve. A Jestira reče Atahu i zapovedi mu da kaže Mardoheju. Znaju sve sluge careve i narod po zemljama carevim. Da ko bi god, čovjek ili žena, ušao k caru unutra u dvor, ne budući pozvan, jedan je zakon zanj, da se pogubi. Osim kome bi car pružio zlatnu palicu, taj ostaje živ. A ja nisam zvana da uđem k caru, ovo je 30 dana. I kazane biše Mardoheju reči Jestirine. A Mardohej opet poruči Jestiri. Nemoj misliti da ćeš se mimo sve Judejice izbaviti u domu carevu. Jer ako ti uzmučiš sada, doći će pomoć i izbavljenje Judejcima s druge strane. A ti i dom oca tvojega poginućete. I ko zna, nisi li za ovako vreme došla do carstva. Tada reče Jestira da odgovore Mardoheju. Idi skupi sve Judejce što se nalaze u Susanu i postite zame. I ne jedite ni pijte za 3 dana, ni danju, ni noću. I ja ću sa svojim devojkama postiti također, pa ću onda otići k caru. Ako i nije po zakonu, i ako poginem, neka poginem. Tada otide Mardohej i učini sve kako mu zapovedi Jestira.